reprezentacije Bosne i Hercegovine Savo Milošević u izjavi za bosansko-hercegovačke medije najavio je mogućnost da u reprezentaciju pozove kapitena fudbalskog kluba Partizan Svetozara Markovića. Bosna već sutra igra prvu utakmicu baraža za evropsko prvenstvo protiv reprezentacije Ukrajine, pa je selektor Milošević najavio da će nakon baraža razmisliti o nekim novim imenima i pojačanjima za samu reprezentaciju, te u tome u prvom planu pomenuo i trenutno kapitena Partizana. Kako je vaše mišljenje o ovome, da li će Bosna dobiti na kvalitetu sa kapitenom Partizana i da li bi Sveta Marković trebao prihvatiti poziv Bosne i Hercegovine?